Vaterpolisti Srbije će se nakon ubedljive pobede nad Italijanima rezultatom 10-8 sastati sa večitim rivalom i braniocem olimpijske titule reprezentacijom Hrvatske. Za jedino zlato koje im nedostaje izabranici Dejana Savića borit će se u subotu 22:50. Odbojkašice Srbije su izvanrednom meču uspjele da savladaju reprezentaciju Amerike nakon 5 setova rezultatom 3-2. Za zlatnu olimpijsku medalju srpske odbojkašice nadmetaće se sa reprezentacijom Kine u noći između subote i nedelje od 15:15.